Gdje su granice do kojih čovjek može doći? Koje su tajne koje može otkriti? Koja je to vrijednost onoga što je danas? Jer danas jesi, sutra nisi. O čovjeku, njegovoj duhovnosti, tajnama i vrijednostima slušajte u zbirci najljepših ilahija na festivalu Danas jesi, sutra nisi, 24. avgusta na poligonu škole u Klokotnici. Ja Rasulallah, ja Habiballah. Hor Selimija vas poziva da uz horove iz Srebrenika, Tešnja, Banja Luke, Gračanice i Doboja dokučite odgovore na pitanja. 24. avgusta u nedjelju od 20 sati na poligonu škole u Klokotnici, jer danas jesi, sutra nisi.